Predrag Mijatović je rođen 19. januara 1969. godine u Titogradu i bivši je jugoslovenski fudbaler. Prve fudbalske korake načinio je u FK Kom iz Podgorice, onda je nastavio u FK Mladost da bi vrlo brzo bio zapažen od strane trenera FK Budućnost iz Podgorice. U prvom timu Budućnosti debituje u sezoni 1986-87. i do 1990. je na 73 prvoligaških susreta bivše države postigao 10 pogodaka. U zimskom prelaznom roku 1989-90. Mijatović je bio na pragu transfera iz Budućnosti u splitski Hajduk. Dobio je i akontaciju u iznosu od 50.000 tadašnjih nemačkih maraka. Međutim, zbog situacije koja je mirisala na rat, upozoravali su ga u Podgorici da ne ide u Split, pa je otišao u Partizan. Iako je postigao gol na svom debiju u dresu Partizana protiv svog bivšeg kluba FK Budućnost, prolećnu polusezonu u novom klubu je uglavnom proveo u prilagođavanju na igru crno-belih i do kraja sezone na 14 nastupa nije postigao pogodak. U sezonama koje slede postaje važan šraf ekipe crno-belih, koja pod vođstvom Ivice Osima ne uspeva da izađe iz senke tadašnje Crvene zvezde, koja je u to vreme vladala evropskim i svetskim klubskim fudbalom. Ipak u sezoni 91-92 osvaja kup Jugoslavije, a u prvenstvu 92-93 sa crno-belima osvaja šampionsku titulu. U dresu Partizana odigrao je 104 prvenstvenih susreta i postigao 44 gola. U leto 1993. prelazi u špansku Valenciju, u čijem dresu nastupa na 104 prvenstvena susreta i postiže 56 golova. U sezoni 95-96. sa Valencijom stiže do vicešampionske titule, a on sam postiže čak 28 golova i biva izabran za fudbalera godine u Španiji. Sjajne partije nisu prošle nezapaženo, te u leto 1996. postaje član Real Madrida. U Madridu je za 3 godine ostavio neizbrisiv trag, golovima, driblinzima i ponašanjem kako na terenu, tako i van njega. Proglašen je za drugog fudbalera u Evropi u anketi France Fudbala za 1997. godinu, odmah iza Ronalda. Njegov pogodak u finalu Lige šampiona od 1998. protiv Juventusa za pobedu od 1-0 doneo je madridskom Realu titulu prvaka Evrope nakon pune 32 godine. Te iste godine je bio i osvajač interkontinentalnog kupa sa Realom. Iz Reala je otišao u Fiorentinu sa kojom je osvojio kup 2001. godine, a karijeru je završio u Levanteu 2004. godine. Što se tiče reprezentativnog učešća, bio je član omladinske reprezentacije SFRJ koja je 1987. godine postala šampion sveta, ali nije igrao u finalu protiv SR Nemačke jer je isključen u polufinalu protiv ondašnje DR Nemačke. Odigrao je 73 utakmice za nacionalni tim postigavši 26 golova. Za tim A SFRJ debitovao je avgusta 1989. godine protiv Finske, a prvi pogodak za reprezentaciju postigao je tek na svom 15. meču za plave protiv Malte, gde smo pobedili sa 6-0 u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo 1998. u Francuskoj. U baražu za Francusku 1998. Mađarima je u dva meča dao 7 golova. 3 u Budimpešti gde smo slavili sa 1-7 i 4 u Beogradu gde je rezultat bio 5-0. Nažalost svih nas na tom istom svetskom prvenstvu u četvrtfinalu protiv Holandije je promašio penal te smo tu utakmicu izgubili sa 2-1. Učestvovao je na svetskom prvenstvu 1998. u Francuskoj i na evropskom prvenstvu 2000. u Belgiji i Holandiji. Od jula 2006. do maja 2009. obavljao je funkciju sportskog direktora Real Madrida.